Na konferenciji je rečeno da će već tokom ove godine u ogranku kompanije Erenli d.o.o. Leskovac biti zaposleno 15 inženjera i tehničara kao i administrativnih radnika koji će biti angažovani na poslovima oko izgradnje fabrike i instalacije mašina za proizvodnju, a početkom naredne godine broj zaposlenih u administraciji, inženjerstvu i menadžmentu iznosit će 150, naglasio je Fikret Ajnibal, predstavnik pomenute kompanije. U planu je da do kraja 2025. u Leskovačkom ogranku kompanije Erenli broj radnika dostigne 400. Već smo sklopili ugovore za 2022. i 2023. godinu sa našim dugogodišnjim korisnicima. Završit ćemo poslove vredne 8 miliona evra, a 2023. 50 miliona evra. Do kraja ovog investicionog procesa, koji će trajati 5 godina, tačnije do kraja 2025. mi ćemo prodati proizvode koje ćemo proizvesti u Srbiji, a koji su vredni 30 miliona evra. Biće distribuirani u Španiji, Italiji, Portugaliji i Nemačkoj. Realizacija ove investicije vredne 16,6 miliona evra u mnogome će doprineti da zelena zona postane jedna od glavnih pokretača industrije u Leskovcu, naglasio je ovom prilikom gradonačelnik Cvetanović. Gradsko veće 18. juna donelo odluku da se parcele za koje je zainteresovan investitor prebace iz svojine grada u svojinu Republike, koje će zatim u sklopu paketa dozvoljene državne pomoći biti prenete investitoru u svojini, naročito imajući u vidu da ovaj projekat od strane Vlade Republike Srbije je proglašen za projekat od strateškog, odnosno nacionalnog značaja. Grad je tada sve administrativne procedure pred organima grada završio u roku od 5 radnih dana, što pokazuje izuzetnu pripremljenost i spremnost gradskog rukovodstva da svaku investiciju realizuje na što brži i efikasniji način. Podsjetimo, lokalno rukovodstvo je početkom ove godine započelo pregovore sa predstavnicima kompanije Erenli. Nakon što je od 10 gradova u regionu, koliko ih je bilo u konkurenciji, odabran Leskovac, u maju je u našem gradu otvoren ogranak Erenli d.o.o. Takođe, prošlog meseca je gradonačelnik Leskovca sa predstavnicima pomenute kompanije potpisao memorandum o saradnji i razumevanju.